Dakle, nažalost, sistem visokog obrazovanja, a posebno iskustvo državnog univerziteta, upućuje na zaključak da u prvom planu, u prethodnom periodu, nisu bili studenti i da u prvom planu nije bilo sticanje neophodnog znanja za, da kažem, njihova lična dostignuća i za društveni razvoj, nego je bio biznis. E sada se vlada uhvatila u koštac sa tim problemom, ne ide to jednostavno, ali ćemo biti istrajni da makar kao predstavnici vlasnika pomognemo procesu reformisanja državnog univerziteta samim tim i da stvorimo okosnicu za reformu visokog obrazovanja i da odatle bacimo pogled na potrebu reforme u nižim nivoima obrazovanja.